I hajde sada da pokažem i drugi način. Ovo su naše funkcije i vidimo kako je definisana funkcija hi u ovom slučaju. Dakle, šta imamo? Imamo ovako da je funkcija hi jedinica kada je a manje ili jednako od x manje ili jednako od b i nula kada x ne pripada zatvorenom intervalu ab i g od x je x na kvadrat. Znači ovo je neko f od x, ovo je neko g od x i ja sad hoću da primenim definiciju konvolucije da je f od x konvolucija g od x jednako 1 sa koren iz 2 pi integral od minus beskonačno do beskonačno f od x minus y g od y dy. Odnosno, u ovom slučaju, ako ja imam hi konvolucija sa x na kvadrat, ja sam mogao i ovako da računam da je ovo integral ovakvog tipa. Znači, 1 sa koren iz 2 pi, integral od minus beskonačno do beskonačno, pa sad idem hi funkciju od x minus y, pa sad ovo y na kvadrat dy. I sad cijela priča se svodi na to da bih ja rešavao ovaj integral i našao šta se dešava, da ja vidim šta je zapravo hi ovo od x minus y. Pa gledajući gornju definiciju, to će biti jedinica kada je a manje ili jednako od x minus y manje ili jednako od b i nula kada x minus y ne pripada intervalu AB. I hajde sada ovo pogledamo šta imamo. Znači imamo da je a manje ili jednako od x minus y, to je ovdje. Čemu će to biti jednako? Kako ja ovdje integralim po y, y prebacim ovdje, pa je y manje ili jednako od x minus a. A ovo ovdje što imamo ovu drugu nejednakost, x minus y, da je manje ili jednako od b, tu imam da je y veće ili jednako, znači y je ovdje prešlo, od x minus b. I šta to znači? Znači da će funkcija biti 1 kada je y veće ili jednako od x minus b i kada je y manje ili jednako od x minus a, a inače će biti 0. Odnosno, u tom slučaju vodim računa o sljedećoj stvari. Ako ovdje imam integralim po y i kažem y je manje ili jednako od x minus a, to znači da je gornja granica x minus a, a ovdje je y veće ili jednako od x minus b, znači da je donja granica x minus b. I sad ovo ovdje je jedinica i imam y na kvadrat dy. I ovo mi je 1 sa koren iz 2 pi, y na treći trećina u granicama od x minus b do x minus a. I ovo je 1 sa koren iz 2 pi, x minus a na treći minus x minus b na treći trećina, što je dobijeno i u prvom video snimku vezano za ovo što smo radili, tako da naravno može se raditi i ovako, jedino ovdje treba čovjek malo da bude obazriviji sa granicama. Ali evo, toliko za ovaj video snimak.